Opštinsko takmičenje iz biologije održano prošlog vikenda izazvalo je veliko negodovanje kako samih učenika, takmičara, tako i njihovih nastavnika, jer su testovi, kako kažu, bili izuzetno teški. Upravo sa ciljem da vidimo šta se to desilo na takmičenju iz biologije, posjetili smo školu u Novim Banovcima Nikola Tesla. Ova je škola već godinama domaćin opštinskog takmičenja iz biologije. Nakon 24-godišnjeg radnog staža i priprema dece za takmičenje iz biologije, nastavnica Vesna Radovanović kaže da testovi koje priprema Srpsko biološko društvo nisu ove godine bili usaglašeni sa gradivom za učenike od 5. do 8. razreda. Postoje krupne greške prvo u ključu, rešenjima. Bilo je materijalnih pravopisnih grešaka, latinskih naziva, bilo je imena, mogu da spomenem neku Grizebahovu ljubičicu, što ni studenti biološkog fakulteta ne znaju o kojoj se biljci radi. Jedan od problema po mišljenju nastavnika jeste i to što se u nastavi koristi 7 udžbenika, a nisu svi usaglašeni. Pored toga nisu poštovane propozicije takmičenja. Traži se činjenično, a ne funkcionalno znanje. I ne znam da li je uopšte normalno da na nivou cele Srbije bude svega 10-15 učenika koji su se plasirali za dalje takmičenje. Testove nismo mogli da snimimo, ali i učenice 8. razreda Nikolina Novaković, koja je prošle godine bila peta na republičkom takmičenju, a sada osvojila 65 bodova, i Anja Gašparević iznose svoje nemilo iznenađenje težinom testova. Test koji smo radili u nedelju bio je, kao i svake godine, težak, imao je caka, ali pored takozvanih caka, ali pored toga i dosta materijalnih i pravopisnih grešaka. Odmah smo shvatili da to neće ići lako i da izgleda da nećemo proći dalje. Mislim, bilo je jako teško i ta pitanja su bila nerazumljiva i posle kad smo videli rešenja nije nam bilo ništa jasno. Pomalo sam razočarana u ovaj test zato što nisam očekivala da ću baš ostati na opštinskom nivou takmičenja. Prag za prolaznost je ovih godina bio iznad 85 poena, ove godine 91. Deca su na ovaj način obeshrabrena, kažu pedagozi, jer takmičenja bi svakako trebalo da im daju volju i da ih podstiču na učenje, a na ovaj način svi su razočarani, među njima i 120 učenika koliko ih je bilo na opštinskom takmičenju iz osnovnih škola Staropazovačke opštine. Očigledno da je problem nastao. E sad, zbog čega, kako, zašto, ne znam. Znam samo da se iz nekih predmeta ponekad naknadno povećava prag, da bi se obezbedila masovnost. Da li je ovdje, neću sad da optužujem bilo koga, da li je ovdje trebalo da se smanji izlazak na takmičenje iz biologije, zašto deci ima previše, nemoguće je da od 120 učenika niko ne ode na opštinsko takmičenje. Poslednja informacija sa zvaničnog sajta Srpskog biološkog društva jeste da je 9. marta Upravni odbor Srpskog biološkog društva na vanrednoj sednici doneo odluku o tome da testovi iz biologije budu poništeni.